Sve kolegice i kolege koji se nađu pod udarom ovog zakona, mi smo tu i pružit ćemo im, vjerujte nam, konkretnu pomoć. Pa da vidimo hoće li se neko usuditi, uhititi naše kolegice i kolege. Jednostavno, kada znamo koji je kontekst donošenja ovog zakona, ne možemo se oteti dojmu da gospodin Plenković svakog dana sve više podsjeća na Orbana, Vučića. Svakim danom sve više pokazuje svoj prezir prema našim kolegicama i kolegama. Ono što je jučer napravio je toliko sramotno, toliko skandalozno, da ćemo sad biti blagi u izboru riječi, a mogli bi svašta reći na to. I samo su još jedan dokaz da brojne naše kolegice, brojne udruge u hrvatskom društvu su potpuno u pravu kada svakodnevno upozoravaju na neravnopravnost žena u hrvatskom društvu. Način komunikacije gospodina Plenkovića prema našoj kolegici Mili Moralić sa N1 televizije, ali inače njegove komunikacije prema brojnim drugim našim kolegicama i kolegama je nedostojno funkcije koju obnaša. Jedino suvislo što bi gospodin Plenković u ovom trenutku trebao napraviti, ali on to neće jer je njegov ego veći od Velebita, bi trebao se ispričati kolegici i ispričati svima zbog ponašanja. On nikad neće biti glavni urednik svih hrvatskih medija, iako već godinama jasno iskazuje tu ambiciju. I još ću samo ovaj uvodni dio zaključiti. Jučer smo objavili otvoreno pismo Hrvatskoj novinarskoj. Jučer su nas kontaktirali kolegice i kolege iz portala Dalmacija danas i još neki drugih. Spremni su se pridružiti ovom popisu. Mi im se zahvaljujemo i pozivamo ostale redakcije, naše kolegice i kolege, da podrže pismo Hrvatskog novinarskog društva koje je upućeno hrvatskoj javnosti, u kojem smo obrazložili sve opasnosti koje stoje iza članka 307a Kaznenog zakona na ovlašteno otkrivanje sadržaja izvidne ili dokazne radnje. Još jednom ponavljam, za nas je to neprihvatljivo i tražimo njegovo povlačenje. Ukoliko se on, što je nažalost najvjerojatnije istina, donese, mi ćemo nastaviti borbu protiv zakona opasnih namjera, nastavit ćemo kampanju i za nas se ta borba nastavlja.